Najveći investitori i vlasnici Kvadrata, nekretnina, zemljišta i preduzeća u Srbiji danas su Miroslav Mišković, vlasnik Delta, Petar Matić, vlasnik MTC-a, Radomir Baja Živanić, vlasnik Verana, Đorđe Nicović, Milan Beko i Milan Janković, poznatiji kao Filip Cepter. Oni koji su svoj prvi milion stekli u vreme vladavine Slobodana Miloševića, posle demokratskih promena postali su i vlasnici 1000 kvadrata, pre svega u Beogradu, i hektara zemljišta u Srbiji. Iako žive i rade u Srbiji, većina njih u ovoj zemlji praktično ima status stranog investitora, jer uglavnom sve kupuju krijući se iza svojih raznih offshore kompanija. Na taj način ni poreklo njihovog kapitala nije poznato. Zahvaljujući sistemu i onima koji su od 2000. pa do danas na vlasti, ti isti biznismeni postali su stub ove države. Zapošljavaju veliki broj ljudi, pa samim tim država zavisi od njih i više im ništa ne može. To je i jedan od razloga zašto su državne institucije već godinama praktično u službi biznismena. Ogroman novac koji se vrti u jednom te istom krugu ljudi omogućava im veliku moć i položaj koji mogu da ucenjuju političare, da formiraju vlade kakve njima odgovaraju, da postavljaju svoje ljude u svim nadležnim institucijama, dok istovremeno finansiraju i poziciju i opoziciju, pa je tako krug zatvoren. Predstavnici državnih institucija predložili su, a poslanici Skupštine Srbije u nekoliko mandata izglasali takve zakone, pomoću kojih na kraju biznismeni rade sve po zakonu, a državni budžet gubi, što je ujedno sve na štetu građana. Pošto se privatizacija pretvorila u kupoprodaju nekretnina, a ne u oporavak privrede i propalih fabrika, bilo je moguće da mnogi biznismeni do ekskluzivnih lokacija u Beogradu dođu tako što kupe propalu fabriku, preduzeće ili štampariju, dok u tu cenu nije uračunato građevinsko zemljište, koje zapravo najviše vredi. Na osnovu raznih propisa i odluka, predstavnici vlasti od 2000. do danas rasprodali su ili ustupili pojedincima i imovinu koja ima stare vlasnike, i pored toga što nikada nije donet zakon o denacionalizaciji, odnosno povraćaju imovine. Istovremeno, predstavnici nadležnih institucija bombastično su najavili da će se obračunati sa građevinskom mafijom, zbog koje su mnogi građani prevareni. To, međutim, ništa ne znači, dok se nadležne institucije prvo ne obračunaju sa onima koji sede u vlasti i koji isto tako, zbog zloupotrebe političke vlasti, štete budžet zemlje, odnosno građana. Postoji sumnja da je zbog korupcije koju investitori plaćaju nadležnim institucijama poslednjih godina povećana i cena kvadrata stambenog prostora u Beogradu. Građevinska mafija postoji pre svega zbog korupcije i zloupotrebe službenog položaja u administraciji, ali o tome se ne može govoriti ako se ne govori o korupciji na državnom nivou. I jedan i drugi vid korupcije je zastupljen na gradskom nivou, tako što investitori uz pomoć potplaćivanja dolaze do dozvola, a na državnom nivou tako što, na primjer, razne sumnjive firme sklapaju velike poslove sa državom, ne zato što su najbolje, već zato što predstavnici nadležnih institucija, po svemu sudeći, uzimaju procenat za namešten tender ili odobren posao. Detalje i primjere o svemu ovome gledat ćete u narednih 6 emisija Insajdera. Prema istraživanju Insajdera, oni koji su danas vlasnici najvećeg broja kvadrata, poslovnog i stambenog prostora, ali i hektara zemljišta u Beogradu i Srbiji, su zapravo biznismeni iz Srbije, koji su tokom privatizacije ili na aukcijama kupovali zaklanjajući se iza raznih svojih offshore kompanija. Tako je u javnosti stvoren pogrešan utisak da je posle privatizacije veći deo u vlasništvu stranog kapitala. Iza tog kapitala, međutim, stoje biznismeni iz Srbije koji su svoj prvi milion stekli u vreme Slobodana Miloševića. Školski imate 3 faze pranja novca. Prva faza je ulaganje, druga faza je raslojavanje i treća faza je integracija. Faza raslojavanja upravo predstavlja raslojavanje kapitala. Jedan od načina je putem offshore kompanije gde se otvara veći broj firmi, kapital se seli iz jedne firme na drugu i na taj način zamagljujete poreklo novca. I treća faza je faza integracije, to je o čemu smo na početku govorili, da kada se preko offshore kompanije kapital vraća u zemlju i u procesu privatizacije
kupuju nešto ili kupuju nekretnine. Ljudi koji na ovaj način se uključuju u privredni sistem određene zemlje vremenom stiču ne samo ekonomsku vlast, već i političku vlast, postaju poštovani, tako da to svakako predstavlja opasnost za našu zemlju. Poslovanje preko offshore kompanija nije zabranjeno zakonom, ali potencijalno jeste štetno za budžet. Takvo poslovanje se uglavnom zbog niskih poreskih stopa praktikuje svuda u svetu. Ali u ozbiljnim državama svaka velika kompanija koja posluje preko offshore-a po pravilu ima matičnu firmu registrovanu u zemlji u kojoj je i vlasnik te firme rezident, odnosno državljanin. Na taj način mnogo je teže da sakrije dobit koju ostvaruje negde napolju, na šta inače mora da plaća porez na dohodak ili lična primanja u svojoj zemlji. U Srbiji je međutim drugačije. Biznismen X koji živi, radi i zarađuje u Srbiji, odnosno rezident je ove države, nema matičnu firmu registrovanu u Srbiji, već kompaniju koja je samo na papiru registrovana ovde. Međutim, vlasnik te kompanije je neka offshore kompanija sa Kipra, Holandskih Antila, Luksemburga, Bahamskih ostrva, iza koje se na kraju, proverom u registru, krije opet kao vlasnik isti čovek koji je vlasnik kompanije i u Srbiji. U zemljama koje spadaju u offshore zonu, odnosno poreski raj, uglavnom nema oporezivanja na dobit. Kada biznismen iz Srbije ima svoju firmu ovde, koja je istovremeno u vlasništvu opet njegove offshore firme, to mu omogućava da na razne načine izveze novac na račune te firme, a da se tamo te pare ne oporezuju, već da se na raznorazne načine podignu ili potroše za lične potrebe u Srbiji, gde on inače živi, na šta bi po zakonu ovde morao da plati porez na lična primanja. Po važećem zakonu, svako lice koje je rezident Srbije, odnosno koje boravi u Srbiji duže od 183 dana, ima obavezu da prijavi sva primanja gde god da su zarađena i da ovde plati porez na to. Međutim, u praksi, oni koji imaju svoje offshore kompanije i svu imovinu preduzeća u vlasništvu tih kompanija često ovde primaju platu kao predsjednici upravnih odbora svojih kompanija koje su samo registrovane u Srbiji i na to, kao i svi zaposleni, plaćaju porez. Međutim, nadležne institucije čak ni po zakonu nemaju mogućnost da provere da li biznismeni novac koji su zaradili u Srbiji, a koji pomoću svojih offshore kompanija iznose napolje, na kraju koriste za luksuzan život ovde, na šta bi, kao i u drugim državama, morali da plate porez. Vi ovde govorite o nečemu što je dosta prisutno u Evropi. To je razlika između onoga što prikazujemo da smo stekli u poslovanju u toku jedne godine, konkretno u jednoj godini, a ekonomska moć, na primjer, u pojavnom obliku, na primjer, nekretnina, kuća, stanova, eventualno pokretnih dobara, jahti, automobila, pokazuje mnogo veće vrednosti, u većoj vrednosti. Treba da inicira na ovo na šta vi utičete, jer odakle onda poreklo novca za nabavku toga. Međutim, Poreska uprava to vrlo retko radi, jer mi ne sagledavamo još uvek tu ekonomsku moć poreskih obveznika i povezivanje sa ovim preduzećima. U nekim zemljama u Evropi se to radi. Što se to ne radi? Imamo određeni zakonski okvir u kome se nalazimo, u kome se krećemo, tako da mi u ovom trenutku, na primjer, konkretno kada je u pitanju imovina, više nemamo nikakvih ingerencija po pitanju utvrđivanja da li je neko prikazao svu svoju imovinu ili nije. Nije jasno zašto su predstavnici vlasti tako važnu poresku proveru kojom bi se svakako obezbedilo više novca za budžet poverili lokalnoj administraciji umesto poreskoj upravi. Istovremeno, zbog svetske ekonomske krize, predstavnici vlade Srbije najavljivali su prvo uvođenje takozvanog solidarnog poreza, pa dodatnog poreza, pa većeg poreza. U svakom slučaju, bilo kojim novim porezom ponovo će biti pogođeni srednji i siromašni sloj stanovništva, dok će oni koji najviše zarađuju i koji spadaju u milionere imati i dalje po važećim zakonima sve moguće poreske olakšice. Najveći investitori u Srbiji su posle 2000. postali domaći biznismeni. Kao takvima država im pruža i razne poreske olakšice. Zahvaljujući zakonima koje je u posljednjih nekoliko godina izglasala Skupština Srbije, oni koji imaju najveće kompanije i najviše kapitala, umesto da samim tim plaćaju najveći porez, oni zbog poreskih olakšica plaćaju praktično manje, dok najviše procenata u budžet ide od akciza, ali i od PDV-a koji plaćaju svi građani. Vrlo lepo ste konstatovali. Najmanji broj je onih
poreskih obveznika i pravnih lica koji ostvaruju najveće prihode. Znači, najmanji je broj onih najvećih. Po tom osnovu oni ostvaruju najveće prihode i da nema olakšica i poreskih podsticaja, oni bi bili i najveći poreski obveznici. Dobro, ali ko je kriv zbog toga? Nisu sigurno oni. Oni koriste zakonske mogućnosti. Pa ne govorimo ovde o krivici. To je ono što je zakonski okvir. Znači, zakonodavac je sigurno vodio računa zbog čega je dao te poreske olakšice. Mi smo u par navrata pomenuli da to može biti privlačenje investicija u našoj zemlji, jer mi pored tih poreskih olakšica imamo i najmanju poresku stopu u Evropi po ovom poreskom obliku. Poreska uprava može da radi samo ono što je dozvoljeno zakonom, a zakoni su prema zaključku insajdera prilično na strani interesa biznismena. Porez na dobit smanjen je sa 20 na 10%. PDV se ne plaća prilikom izvoza. A ako je isto lice vlasnik preduzeća i u zemlji i u nekoj offshore zoni, vrlo lako može da, zahvaljujući poslovanju sa svojom firmom, uvek bude na papiru u gubitku. Uz sve to, oni koji su danas najveći investitori u Srbiji, a to su pre svega domaći biznismeni, praktično su zakonom oslobođeni i plaćanja poreza na dobit preduzeća. Zakonodavac ima jednu odredbu koja pruža mogućnost investitoru koji uloži preko 600 miliona dinara i zaposli preko 100 radnika u posmatranoj godini da bude oslobođen plaćanja poreza na dobit preduzeća u periodu od 10 godina. Ekonomska politika zemlje je takva da se stvori što povoljniji ambijent za priliv stranog kapitala. Za nas je to strani kapital i mi smo govorili o poreskim podsticajima koji su vrlo atraktivni za velike investitore. Da, ali to je negde stvarno smešno. Ispada da je sve prilagođeno biznismenima iz Srbije, jer taj strani kapital danas u Srbiji, to nije nikakav strani kapital, znači iza toga stoje domaći biznismeni. A u sve to imaju i poreske olakšice kao strani investitori. Ne, oni nemaju poreske olakšice kao strani investitore, nego imaju kao veliki investitori. Ali ja ne mogu da govorim o poreklu novca, mislim stvarno nemam te podatke i to nije u domenu rada poreske uprave. Dve kompanije u Srbiji koje najviše grade su Delta i MPC. One, međutim, nemaju matičnu firmu u ovoj zemlji. Ovde su samo registrovane, a vlasnici njihovih kompanija su u stvari offshore kompanije na Kipru i u Holandiji. Na taj način, sve što su kupili u Srbiji danas je formalno u vlasništvu stranih kompanija, odnosno njihovih offshore firmi. Ovakvim poslovanjem, iako je dozvoljeno po zakonu, državni budžet potencijalno gubi milione evra, pošto je sva imovina praktično u vlasništvu njihovih stranih offshore kompanija. Ukoliko jednog dana odluče da, na primjer, prodaju sve što posjeduju u Srbiji, a čija vrednost se meri u milijardama, na to neće, opet po zakonu dozvoljenom poslovanju, platiti ni porez na kapitalnu dobit. Za razliku od MPC-a Petra Matića, koji se pre svega bavi kupovinom, izgradnjom i prodajom nekretnina, kompanija Delta Miroslava Miškovića bavi se i proizvodnjom. Razlika je u tome što o Miroslavu Miškoviću javnost zna dosta toga, iako vlasnik Delte ne daje izjave za medije, dok se u javnosti pojavljuje jednom godišnje na proslavi svoje kompanije. Na optužbe bivših radnika nekada državne firme Genex da je Delta u vreme Slobodana Miloševića nastajala paralelno sa uništavanjem Genexa, predstavnici Delta kompanije odgovaraju da je to čista glupost. Aleksandar Marović, koji je 25 godina radio u Genexu i bio direktor maloprodaje, pre nekoliko godina javno je upozoravao na to da je uništavanjem Genexa nastala Delta. On je napustio Genex kada je Mišković 2008. godine postao vlasnik. Može lepo da se prati gašenje Genexa sa jedne strane i uzdizanje Delte. To je opet vezano za vodećeg čoveka Genexa u to vreme, znači generalni direktor je bio, samo da vas podsjetim, Andrija Dozet, znači čovek koji je praktično u to vreme znači, bio glavna figura i glavna spona između Delte i Genexa. Ako vam navedem primjer da je Delta Holding formiralo 5 firmi sa Kipra, od toga 3 firme u vlasništvu Andrija Dozeta, ja mislim da je sasvim dovoljno da vidite odakle i kako je taj kapital polako prelivan iz Genexa u Deltu. Genexovi su se poslovi gasili, mi smo zatvarali predstavništva, Delta je otvarala. Mi smo zatvarali banku, Delta je otvarala banku. Da li je slučajnost ili ne, vi sami procenite.
Delta kompanija u pisanom odgovoru za Insider navodi: nastanak i razvoj Delte ni na jedan način nisu povezani sa uništavanjem i propadanjem drugih firmi, pa ni Genexa. Delta nije poslovala sa Genexom, nije preuzimala njegove poslove, kadrove ni imovinu. U pisanom odgovoru se također naglašava da Delta kompanija poslovanje preko offshore kompanije koristi kao zakonit način rada, jer je reč o prirodnom pravu i potrebi kapitala da traži najpovoljnije uslove za poslovanje. Delta je prošlu godinu završila sa 25.160 zaposlenih, a u ovoj godini planirano je otvaranje novih radnih mesta i povećanje broja zaposlenih na više od 30.000. U tom smislu, u 2009. godini kompanija će samo za plate zaposlenih u bruto iznosu isplatiti 210 miliona evra, navodi se u odgovoru Delte. Dejan Racić, generalni direktor Deltine kompanije Delta Real Estate, koja se bavi nekretninama, kaže da kompanija Delta ništa ne krije i da sve radi po propisima i zakonima. Mi ulažemo jako puno, mi dolazimo na jedan transparentan način do naših lokacija ili kupujemo od privatnih kompanija ili drugih akcionarskih društava, nebitno, znači od kompanija kupujemo objekte ili lokacije na kojima ćemo nešto graditi, ili smo došli u par slučajeva kao što je Delta City, došli smo putem javnog tendera gde smo pobedili nekoga ko je ponudio niže. Delta Miroslava Miškovića vlasnik je više desetina hiljada kvadrata, ali i više hiljada hektara zemljišta i poljoprivrednog i građevinskog. Prema saznanjima Insajdera, Delta je došla do placa u bloku 12 kod Siva bez raspisanog tendera ili aukcije. Taj plac su potom zamenili sa vlasnikom prima stana Goranom Aleksićem, koji je imao plac pored Deltine centrale na Novom Beogradu u ulici Vladimira Popovića. Prema važećem zakonu, svo zemljište je državno, dok firme, fabrike, preduzeća imaju samo pravo korišćenja na tom zemljištu. Neizgrađeno zemljište mora da ide na aukciju ili tender koji raspisuje Direkcija za gradsko građevinsko zemljište. Pa se zbog toga postavlja pitanje kako Energoprojekt može da prodaje zemljište koje je u vlasništvu države. Energoprojekt je prodavao tu lokaciju. A šta je prodavao? Ne može da prodaje zemljište? Pa, da kažem, prodavali su tu lokaciju. Mi smo bili u utakmici sa još dve kompanije, čini mi se izraelske obe, i to smo kupili, ja mislim da je to bilo u leto 2007. godine. Znači, to nije bila aukcija? Ne, aukcija nije bila, Energoprojekt nije dužan da da na aukciju, on je ušao u neki proces. Ne, ali ne može zemljište da bude od Energoprojekta, zemljište je gradsko. Energoprojekt ima pravo da gradi na tom zemljištu. Znači, on je prodao to pravo da gradi. Znači, oni su prodali dozvolu, u stvari? Da. Objekat u izgradnji. Pa gde je tamo objekat? Pa ima dozvolu. Pa sa stanovišta pravnog, od trenutka kada imate dozvolu da se gradi nešto, vi imate objekat u izgradnji. Sad vi niste započeli izgradnju, ali faktički, pravno, to se gleda kao objekat u izgradnji. Mi smo kupili objekat u izgradnji. Znači, to je bio način na koji smo kupili tu lokaciju. Do placa na kojem je izgrađen Delta City, Delta je došla putem tendera na kojem je pobedila. Iako su otvaranju Delta City-a prisustvovali predstavnici vlasti, taj objekat je otvoren bez upotrebne dozvole, koju su dobili tek 6 meseci kasnije. Upotrebna dozvola znači da je izvršen tehnički prijem zgrade i da je samim tim zgrada bezbedna za posetioce i zaposlene. Kako je moguće Delta City otvoren bez upotrebne dozvole? Pa moguće. Mislim, mi ne krijemo tu činjenicu. On je otvoren sa svim papirima koji su nama garantovali bezbednost građana koji su posećivali Delta City. Sad ću vam završiti. Mi kažemo da jeste, zato što je izvršen tehnički prijem objekta i dobijena je protivpožarna saglasnost. To je ono što je najbitnije. Mi smo rešili da otvorimo objekat zato što generalno praksa u Beogradu je da postoji veliki broj objekata i dan danas koji rade više desetina godina, a nemaju upotrebnu dozvolu. Uzmimo samo primjer hotela Hyatt koji ni dan danas nema upotrebnu dozvolu. I Beogradska arena je otvorena, održano prvenstvo Evrope u košarci. Tada nije imala upotrebnu dozvolu, ona je dobila kasnije. Delta City otvoren je 31. oktobra 2007. godine. Prema dokumentaciji do koje je došao Insajder, navodi se da je tek 5.6.2008. godine, 8 meseci kasnije, Komisija za tehnički pregled Gradskog zavoda za veštačenje izvršila tehnički pregled objekta, a upotrebna dozvola je izdata 23.6.2008. Nije moglo da se preda za upotrebnu dozvolu kada se predaje i tehnički prijem i upotrebna. To vam je praktično isto. To je sad pitanje procena. Hoću da kažem da je tehnički to urađeno, ali nije izvršeno administrativno. Na čelu sekretarijata tada je bio Nenad Komatin.
Delta City je otvoren bez upotrebne dozvole, ali Delta City je izgrađen sa građevinskom dozvolom, odnosno sa glavnim projektom, sa odobrenjem za izgradnju, potrebnom prijavom dokumentacije i stvar je znači investitora i inspekcije da li će dozvoliti otvaranje nekog objekta koji nema upotrebnu dozvolu. To kontroliše inspekcija, nadležna inspekcija, ne kontroliše sekretarijat za urbanizam i građanske poslove. Ali izdaje upotrebnu dozvolu. Mi izdajemo na kraju upotrebnu dozvolu, kad nam dostave tehnički Pa dobro, recimo vam, mislim, Delta City nije sad kiosk, pa da ne obratite pažnju na to. Ali vam bilo, na primjer, čudno da znate da nije izdata upotrebna dozvola, a da je taj objekat otvoren da su došli predstavnici vlasti. Kažem, nismo mi zaduženi za to. Nije to u nadležnosti sekretarijata za urbanizam i građanske poslove, već u nadležnosti građanske inspekcije. Osim Delta City od 85.000 kvadrata na 3 hektara na Novom Beogradu, u vlasništvu Delta Holdinga, koji je u vlasništvu offshore kompanije Hemsled na Kipru, a iza koje stoji Miroslav Mišković, danas se nalazi i sledeći. Kompanija Delta Holding kupila je nedavno imovinu Genexa u Beogradu na javnom nadmetanju za oko 149 miliona evra i postala vlasnik hotela Continental, nekadašnjeg Interkontinentala, apartmana i poslovnog prostora poznatog kao Genex apartmani, teniske hale i energane, ukupne površine 72.225 kvadrata. Do velikog broja ekskluzivnih lokacija u centralnim ulicama Beograda, Delta je došla kupujući trgovinska preduzeća. Kupila je i zgradu Investbanke u stečaju od 6.000 kvadrata. U Knez Mihajlovoj danas su prodavnice uglavnom Delta Sporta. Delta Tower gradi se u bloku 20, veličina zemljišta je 1,2 hektara, a novi objekat imaće 120.000 kvadrata. Ispod Zvezdinog stadiona gradi se stambeni kompleks nazvan City Apartments. Površina zemljišta je 1,2 hektara, a gradit će se 58.000 kvadrata. Na Adi Ciganliji Delta gradi Delta Power, prvi retail park. Veličina zemljišta na kojem se nalazi ovaj kompleks je 9 hektara, a tržni centar će se prostirati na 35.000 kvadrata. Univerzitetsko naselje u bloku 67 na Novom Beogradu prostire se na 20 hektara. Delta gradi kompleks koji se sastoji od stambenog dela na 120.000 kvadrata, komercijalnog prostora na oko 34.000 kvadrata, na Autokomandi, gde je Delta, kupujući preduzeće Autokomanda, kupila korišćenje nepunih 4 hektara zemljišta, gradi se shopping mall od 220.000 kvadrata. Delta je vlasnik lanca trgovina Maxi i Tempo. Trgovine Maxi otvarane su i na mestu nekadašnjih prodavnica C-marketa i PKB-ta, koje je Miroslav Mišković kupio preuzimanjem akcija. Delta sada raspolaže sa oko 360 prodavnica. Samo privatizacijom C-marketa Mišković je došao do 154.000 kvadrata. U Beogradu Delta ima više desetina lokala Costa Coffee. Kad je u pitanju poljoprivredno zemljište, Mišković ima oko 20.000 hektara. Delta Miroslava Miškovića trguje i automobilima. Ima više prodajnih salona. BMW i mini centar na Čukarici ima površinu od 7.500 kvadrata i najveći je BMW-ov centar na Balkanu i drugi po veličini u Evropi. Imovina kojom Mišković raspolaže ovim nije zaokružena, pošto je on kupovao vrlo aktivno, što na aukcijama, što na berzi. On je vlasnik jagodinske klanice za proizvodnju suhomesnatih proizvoda Juhor, fabrike testenine Danubius. Bavi se maloprodajom, agrarnom proizvodnjom, izvozom, uvozom, zastupanjem inostranih kompanija, distribucijom robe široke potrošnje, nekretninama, finansijskim i uslugama osiguranja. Miroslav Mišković je posle 5. oktobra postao najveći investitor i vlasnik nekretnina zemljišta preduzeća u Srbiji. Ubrzo je sa njim počeo da se takmiči vlasnik kompanije MPC-a Petar Matić, koji je danas pored Delte vlasnik najviše kvadrata i nekretnina u Beogradu. O Petru Matiću javnost ne zna gotovo ništa. Ne pojavljuje se javno, njegove fotografije gotovo i da ne postoje, osim jedne koja je objavljena u časopisu Gloria, a koju koriste i sve ostale novine. Ne daje izjave za medije. U privrednom registru u Srbiji se čak ni ne vodi zvanično kao vlasnik mnogih svojih kompanija. Pravilo da nema snimanja Petra Matića bilo je očigledno i na nedavnom otvaranju shopping mola Ušće, koji je u vlasništvu Matićeve firme i na čijem se otvaranju pojavio. Kako piše na sajtu njegove kompanije, MPC je osnovao 1993. godine i tada je imao 3 zaposlenih. Činjenica je da je tokom ratova, sankcija i siromaštva razvijao svoju kompaniju.
Prema novinskim napisima koje nikada nije demantovao, obogatio se trgujući cigaretama, alkoholnim pićima, naftom, a sve to zahvaljujući svojoj bliskoj vezi sa tadašnjim premijerom Mirkom Marjanovićem. U vlasništvu Matićeve firme, koja je samo registrovana u Srbiji, a čiji je vlasnik zapravo firma iz Holandije, danas se nalazi. Poslovni centar Ušće, rekonstruisana kula, ima 25.000 kvadrata. Pored gradi još jednu od oko 30.000 kvadrata, a na zemljištu od 5 hektara, do kojeg je došao pod nejasnim okolnostima, izgrađen je shopping mall od 130.000 kvadrata. Poslovni prostor u Knez Mihajlovoj, ukupne površine od 2262 kvadrata. 2 tržna centra koja nose oznaku IMO, oba su na Novom Beogradu. Jedan u novobeogradskim blokovima, ima 15.000 kvadrata, drugi na Bežanijskoj kosi, ima 12.000 kvadrata. U Trećem bulevaru kod Beogradskog buvljaka ima zgradu poslovnih usluga na parceli od 20 ari i deo tržnog centra gde se nalazi 10 objekata sa 38 lokala, ukupne površine nešto više od 1000 kvadrata. Korisnik je građevinskih parcela na ukupno 32 hektara. Ovde će se prema najavama graditi čak 110.000 kvadrata poslovnog, stambenog, šoping i hotelskog prostora. Pored Kalemegdanskog parka gradi 12.100 kvadrata. Poslovna zgrada 3 lista duvana na uglu bulevara i Kneza Miloša imaće ukupno 17.300 kvadrata. Kupovinom robnih kuća Niš, Matić je došao do 3 robne kuće, ukupne površine skoro 14.000 kvadrata, a sada u centru Niša gradi šoping i poslovni centar od 17.000 kvadrata. Korisnik je 3 hektara zemlje na Autokomandi, koja je jedna od najskupljih lokacija u Beogradu. Luksuzni stambeni objekat Oaza u blizini Vukovog spomenika. Pored 6.000 kvadrata stambenog prostora, tu je 1.300 kvadrata poslovnog prostora i 2.500 kvadrata podzemne garaže sa 87 parking mesta. Kroz privatizaciju kupio je štamparsko preduzeće Biggs, površine 20.265 kvadrata i 7 hektara zemljišta. U ovoj privatizaciji dobio je i stambenu zgradu u Novom Sadu od 513 kvadrata, kao i odmaralište Beli Lošinj, 1.187 kvadrata. Petar Matić jedno vreme stajao je iza čak 8 offshore firmi, ali se ovde uglavnom nigde nije vodio kao vlasnik. Posle višemesečnog istraživanja utvrdili smo da je Petar Matić u jednom trenutku ugovorom o spajanju i pripajanju sve svoje firme koje su se bavile nekretninama, prenošenjem kapitala iz jednu u drugu, zapravo sve spojio u jednu firmu. Takvom preregistracijom Petar Matić je sve spojio u firmu Balkans Real Estate, koja je potom registrovana u Holandiji, pa je danas tako sve što je ovde kupio i izgradio u stvari vlasništvo njegove firme u Holandiji. Spajanje svih kompanija MPC-a u Balkans Real Estate povezano je između ostalog i sa ulaskom američke investicione banke Merrill Lynch u Matićevu kompaniju. Merrill Lynch ima 25% kapitala u firmi Balkans Real Estate. Mnogi su to tumačili kao dobar poslovni potez, jer je ulaskom američke firme Matić u Srbiji postao zaštićen. Prema proverama u holandskom registru, insajder je došao do podatka da američka kompanija udeo u srpskoj firmi ima preko svoje offshore kompanije Merrill Lynch Luxembourg Holdings SAR 1, koja je registrovana u Luksemburgu. Danas se u holandskom privrednom registru kao vlasnici Balkans Real Estate, u čijem vlasništvu je između ostalog i poslovni centar Ušće i novi shopping mall, navode Merrill Lynch i Petar Matić. Zanimljivo je međutim da se u tom registru navodi da adresa Petra Matića nije u Srbiji, već Maribor, Slovenija. Centrala MPC-a nalazi se u zgradi poslovnog centra Ušće, koju Matić kupio još 2001. godine. Nedavno je otvorio, kako se navodi, najveći shopping mall na Balkanu, koji je izgradio na parceli koja se nalazi pored parcele zgrade poslovnog centra Ušće. Niko od predstavnika nadležnih institucija ne ume da odgovori na pitanje zbog čega mu je parcela od oko 4,5 hektara na tako ekskluzivnoj lokaciji praktično poklonjena. U maju 2001. na predlog Direkcije za imovinu, Savezna vlada donela odluku o tome da zgradu treba prodati ili dati u zakup nekome ko je bio spreman da je rekonstruiše.
Zgrada je oštećena u NATO bombardovanju kada je pogođena sa 7 projektila Tomahawk i nije bila korišćena pune 2 godine. Tada Petar Matić i Miodrag Kostić kupuju zgradu poslovnog centra Ušće za 10 miliona maraka. Pobedili su ponudom zajedničkog konzorcijuma MPC Group, sa kojim su bili International Trading Partners London, MK Commerce i Union Intertrade sa britanskih Devičanskih ostrava. Miodrag Kostić ubrzo izlazi iz ovog posla i kao jedini vlasnik poslovnog centra Ušće ostaje Petar Matić. Iako je projektom koji je pobedio bilo predviđeno da sruši zgradu i napravi novu, to se nije dogodilo. Pa znate šta, to morate da pitate sada ove predstavnike grada ili tada koji su, to je posle toga se razvijao taj projekat, mi to nismo učestvovali u tome uopšte, to je sve bilo u nadležnosti grada. Koliko vidim, tamo su zidali još neke zgrade, znači ništa mi nismo davali dozvole. Mi smo samo dali dozvolu za rekonstrukciju tog starog objekta, za rekonstrukciju od bombardovanja, od tih projektila. A ovo drugo šta je urađeno i kako se posle, to je morao da se radi plan detaljne regulacije, koliko se ja sećam i tako dalje, ali to mora da pitate tadašnje vlasti iz Beograda, kako je usvajan taj DUP, kako je dalje dodeljivano zemljište i tako dalje. Kada je u pitanju poslovni centar Ušće, postojale su 2 odvojene parcele. Jedna na kojoj se nalazila zgrada na površini oko 9 ari. I pored toga druga odvojena parcela od skoro 5 hektara, na kojoj nije bilo izgrađeno ništa, ali na jednom delu te velike parcele ispod bila podzemna garaža, koja pripada poslovnom centru Ušće. Samim tim, pošto je neizgrađeno državno zemljište, moralo je da ide na licitaciju. Međutim, Petar Matić je prema saznanjima insajdera došao do svih 5 hektara tako što su 2 parcele spojene u jednu. To je omogućeno izmenom detaljnog regulacionog plana. Prilikom usvajanja urbanističkih planova dolazi do preparcelacije, dolazi nekad do objedinjavanja više građevinskih parcela. Znači, to je jednostavno posledica onoga o čemu se radi u planu. Ovaj put, znači, kod ovog konkretnog plana, zapravo se izašlo u susret investitoru koji je tu, znači, na tom delu bloka 16 već bio investitor, njegovim predlozima šta bi on tu mogao i šta bi investitor tu želeo da gradi. Gradska skupština mu je izašla u susret. Ali kako ste mu izašli u susret? Tako što ste poklonili 4 hektara? Tako što smo usvojili plan koji je omogućio da se na toj lokaciji izgradi više kvadrata, zato što smo omogućili da se napravi jedan objekat koji je reprezentativan za grad Beograd i na kraju krajeva u tom objektu je zaposleno 1300 ljudi. U tom objektu ima, ne znam, 100 i nešto prodavnica. To je jedan objekat koji potpomaže privredu grada. To je jedna dobra investicija. Dobro, možda me niste razumeli. Zbog čega je, dakle, grad odlučio da pokloni biznismenu, nekom, nije važno kako se zove, u slučaju je to Petar Matić, 4 hektara tako ekskluzivno zemljište? Jer nije bilo licitacije. Grad nije odlučio nikome ništa da pokloni. Grad je odlučio da promeni jedan regulacioni plan. Čime je poklonjeno 4 hektara? Gde je Skupština grada, koja predstavlja građane Beograda, na predlog urbanista i arhitekata smatrala da je to u interesu razvoja grada, da imamo još jedan takav reprezentativan objekat. 2004. godine, u vreme kada je prvi put donet detaljni regulacioni plan za Ušće, na čelu Direkcije za gradsko građevinsko zemljište bio je Siniša Nikolić. Nikolić je odbio snimanje za Insajder, ali je rekao da je sve oko dodele parcele na Ušću regulisano donošenjem detaljnog urbanističkog plana. Da Skupština grada nije donela takav plan, zemljište bi moralo da ide na licitaciju. Na pitanje zbog čega je on kasnije, tokom 2006. godine, bio u upravnom odboru MPC-a, Nikolić je rekao: "Bio sam u upravnom odboru par meseci, jer sam na taj način pomagao da upravni odbor MPC-a bude reprezentativan pre ulaska strane kompanije Merrill Lynch-a u suvlasništvo MPC-a." Da bi se došlo sa početnih 30.000 kvadrata do dozvole za izgradnju sadašnjih 130.000 kvadrata, koliko ima shopping mall, 2 puta je menjan detaljni regulacioni plan. Dozvole za gradnju izdavane su nekoliko puta. Poslednje odobrenje za izgradnju po izmenjenoj dokumentaciji od 16.6.2008. izdao je Sekretarijat za urbanizam, na čijem je čelu bio Nenad Komatina iz DSS-a. Odlukom grada je pristupilo se izradi plana detaljne regulacije, koji je kroz onu uobičajenu proceduru, planska komisija
obrađivač plana i tako da je Skupština grada, odbornici podigli ruke, izglasili plan i na osnovu tog plana izdati su urbanistički uslovi, a nakon toga i odobrenje za izgradnju. Ali kako može jedan plan da dozvoli veću kvadraturu? Mislim, šta se desi pa se dozvoli veća kvadratura? Ako je ostalo isto zemljište. To već morate pitate planere. Pa dobro, ali nije sad baš da vi ne znate ništa. Pa ne znam da vam odgovorim stručno na to pitanje. Znači, planeri su ti koji planiraju, sagledavajući kapacitete zemljišta, planiraju određeni kapacitet, određenu kvadraturu na tom zemljištu. Ne, ali to kad se povećava, mislim, kako se povećava, samo mi to nije jasno. Znači, ako vi tamo napišete, potpišete sve to, da je, ne znam, za 10.000 kvadrata povećano, za 20.000 kvadrata. Šta to znači? Da se proširilo to zemljište? Nije se proširilo zemljište, nego su planeri sagledali očigledno da postoji mogućnost izgradnje više kvadrata na toj lokaciji, na tom prostoru. Ta dilema je postavljena pred gradsku skupštinu. Hoćemo li da izađemo u susret predlogu investitora ili nećemo? Hoćemo li da tu ostane samo zgrada bivšeg CK i park, trava, ne znam. To je bilo javno zelenilo. Ili ćemo dozvoliti u interesu širenja grada, u interesu izgradnje grada, razvoja njegovog, dozvoliti tu novu gradnju. To nije niko odlučio pojedinačno, to je odlučila gradska skupština, to je prošlo javnu raspravu, to je prošlo gradsko veće, to je prošlo plansku komisiju u koju svoje članove ne daje samo grad, nego i nadležno ministarstvo za poslove urbanizma. Pa dali ste 4 hektara? Nismo dali, nego smo promenili urbanistički plan i tom prilikom je došlo do preparcelacije. Možda je to, vi tako gledajte na to. Tu odluku je donela gradska skupština. Ali vi znate koliko je, na primjer, cena jednog ara na tako ekskluzivnoj lokaciji? Postižu se dosta visoke cene na licitacijama, verovatno bi i tu cena bila dosta visoka. Ne mogu sad da vam procenim koliko bi bila cena na toj lokaciji. Pa evo vam primjer autokomande. Jedan ar je koštao 76.000 evra na licitaciji. Dobro, verovatno bi to moglo da se postigne i ovde, ali nije to ista lokacija. To je, znači, ovo je Ušće, ovde bi to možda bilo toliko, možda bi bilo i više. Bilo i više, verovatno. Ali taj dobitak koji bi ušao u kasu grada je procenili smo da je manji od dobitka koji mi dobijamo time što je jedan takav objekat, jedna takva investicija u Beogradu napravljena. Da je grad odlučio da 4 hektara i 85 ari da na aukciju, prihod za budžet bio bi milionski. Ako je ar gradskog zemljišta na autokomande bio 76.000 evra, ovde bi dostigao najmanje toliku cenu, pa bi u budžet bilo uplaćeno oko 37 miliona evra. U prodaji poslovnog centra Ušće i celoj proceduri pomoću koje je Petar Matić došao do skoro 5 hektara zemljišta, bez tendera i licitacije i dozvole za izgradnju, sa početnih 30.000 na sadašnjih 130.000 kvadrata, učestvovali su bivša Savezna vlada 2001. godine, Savezna direkcija za imovinu Savezne Republike Jugoslavije, Ministarstvo urbanizma i građevine Republike Srbije, Skupština grada Beograda, Izvršni odbor Skupštine grada Beograda, Sekretarijat za urbanizam grada Beograda, Urbanistički zavod grada Beograda, Direkcija za gradsko građevinsko zemljište, Republički geodetski zavod i službe za registar nepokretnosti Zemun i Novi Beograd. Ako je u ovom slučaju neko nekoga podmitio, pa je zbog toga donet urbanistički plan, ajde da vidimo u tom čitavom postupku u kome je učestvovalo na stotine ljudi, od kojih je većina stručna i za to je završila fakultet. Mislim, jesu svi gradski odbornici uzeli mito? Mislim, ko je na kraju uzeo mito? Razumete? To je jednostavno jedna priča. Pa ne, to dolazi do zaključka tog da biznismeni finansiraju partije koje su pozicija i opozicija. Pa naravno da nije nikakav problem da se izglasa zakon. Znači, partije se finansiraju uglavnom iz priloga građana, a najveći priloge mogu da daju oni građani koji imaju najviše para. Za taj novac stranke ne bi trebalo da čine protiv usluge. Za razliku od toga kako su se predstavnici države ponašali prema državnoj imovini kada je u pitanju zemljište poslovnog centra Ušće, na primjeru davanja zemljišta autokomande u zakup na 99 godina, najbolje se vidi kako i koliko gradska vlast može da zaradi od zemljišta, odnosno koliko novca može da uđe u budžet. Na ovoj lokaciji, koja je na kraju dostigla 76.000 evra po aru, direktno su se takmičili najveći investitori, ali i konkurenti, kada je u pitanju investiranje u nekretnine, Petar Matić i Miroslav Mišković.
Prvo je kompanija Delta M Miroslava Miškovića na aukciji koju je raspisala Agencija za privatizaciju kupila preduzeće Autokomanda za oko 16,7 miliona evra, što je bilo duplo više od procenjene vrednosti kapitala preduzeća. Praktično, Mišković je, prema podacima agencije, kupio preduzeće za održavanje i popravku motornih vozila, koje je imalo pravo korišćenja građevinskog zemljišta veličine oko 3 hektara. Zbog visoke cene koja je plaćena za ovo preduzeće, postavlja se pitanje da li je Delta platila toliko da bi se bavila održavanjem i popravkom vozila ili zato što na taj način u stvari kupuje atraktivnu lokaciju. Naravno da smo mi analizirali sve potencijale te kompanije. Ono što je nama bilo najbitnije jeste da se sačuvaju radna mesta koliko to mogu i da se socijalnim programima koji će biti od benefita za te zaposlene u odnosu na ono što ih očekuje kao sudbina u propalom preduzeću. Vi niste mogli da čujete ni jedan glas po tom pitanju za sve Deltine firme, a za Autokomandu pogotovo. I da sačuvamo delatnost koliko je to moguće i u kojoj meri je to moguće. Ali kako sačuvate delatnost, to ste vas pitam. Znači u ugovoru... Niste mi postavili ranije pitanje da treba da pričamo o privatizaciji Autokomande, pa vam onda ne mogu se odgovarati jer se uopšte ne sećam detalja tog ugovora, niti sam ja radio na tom poslu. Nije to ništa sporno za vas. Ne možemo da pričamo mi sad o tome, znači nije u redu. Ajte da se spremimo za to, nije nikakav problem. Mi ništa ne krijemo, morate da shvatite da Delta nijednu stvar neće završiti na sudu. Sa nijednom stvari neće završiti na sudu. To je ono što je najbitnije. Zato što znamo kako da profesionalno radimo svoj posao i uvek analiziramo sve što su zakonske mogućnosti i što su, da kažem, zakonske ograničenja. Znači, tu nema govora o tome. Znači, ovdje imamo jake pravne timove, angažujemo uvek advokate i nikad ne radimo ništa što je suprotno sa zakonom. Nije u radu sa drugim... Nisam vas ja optužila ni za što Pa ne, ali me pitate nešto kako ste to u ugovoru, a niste zadržali. Znači, sigurno je, znači, implicirate da smo kršili zakon. Nismo kršili zakon, to vam kažem. U ugovoru koji su potpisali agencije i Delta M predviđeno je da Mišković uloži 15 miliona dinara u osnovnu delatnost preduzeća i da u roku od 2 godine ne sme da promeni delatnost preduzeća. Opet sve po zakonu, baš u trenutku kada su istekle te 2 godine, 20. septembra 2007. godine, Skupština grada Beograda usvaja plan detaljne regulacije Autokomande, čime je predviđeno otprilike ono što je Mišković i najavio da će da gradi. Naime, Mišković je odmah po kupovini preduzeća napravio projekat za izgradnju 2 kule i veliki shopping mall, a sve to trebalo je da se prostire na 7 hektara, koliko ukupno ima zemljište na lokaciji Autokomanda, što znači i na državnom zemljištu, iako je Delta kupovinom preduzeća imala pravo korišćenja na samo nešto više od 3 hektara. Direkcija za gradsko građevinsko zemljište raspisala je tender i nešto više od 3 hektara dala na aukciju. Pobedio je Petar Matić, vlasnik MPC Holdinga, tako što je ponudio čak 76.000 evra po aru, što je za gradski budžet značilo ukupno nešto više od 20 miliona evra. Na taj način Matić praktično zakupljuje parcele koje okružuju Miškovićevo preduzeće Autokomandu, a jedna od tih parcela nalazi se baš na mestu gde je Mišković planirao izgradnju kule. I mi nismo pobedili na tom tenderu, pobedio neko drugi. Mi smo inače na našem inicijalnom delu lokacije, znači koji smo već imali, planirali izgradnju shopping mola i sa tim projektom ćemo nastaviti. Od kula ste odustali? Od kula smo odustali, da. Ali kako ste vi uopšte mislili da imate pravo korišćenja 7 hektara? Nismo nikad mislili, mi smo znali da nemamo pravo korišćenja, ali ste probali? Ne, kako smo mogli da probamo? Da li ste čuli da je nekad zemljište dodeljeno bez aukcije ili tendera? Ali vi ste napravili projekat da ćete na 7 hektara praviti... Pa napravili smo idejno rešenje, jedan koncept, crtali smo, malo smo se igrali, dozvolit ćete da mi maštamo, mislim, živi smo ljudi od krvi i mesa, znači to su bile naše želje. I zato što smo već imali dobar deo te lokacije, logično je da mi prikazujemo kako ćemo da urbanizujemo i ostatak lokacije, što da ne, mislim, niko nam to ne brani. To je uobičajena stvar kod svuda u svetu, kod investitora, ako kupe jedan deo lokacije, da oni predstavljaju projekat kao deo šireg projekta, pa sad, ako umeđu vremenu dođu do kupovine, ako ne dođe, u ovom slučaju, mi smo mislili da neće biti nekog interesa, ali su, eto, pojavio se interes drugih investitora i to je sve u redu. Neka im je sa srećom. Miroslav Mišković na Autokomandi gradi najveći shopping mall, a Petar Matić najveći poslovni kompleks. Kada je gradska direkcija raspisala tender za zakup 3 hektara zemljišta na Autokomandi, dvojica najvećih konkurenata, Matić i Mišković, pojavili su se na licitaciji preko svojih offshore kompanija. S tim što je Petar Matić učestvovao čak sa 2 firme, zbog čega je budžet na kraju ostao bez 2,5 miliona evra.
Prema dokumentaciji do koje je došao Insajder, dogodilo se sledeće. Po otvaranju ponuda objavljeno je da je kompanija MPC Properties pobedila na tenderu za zakup zemljišta na Autokomandu u Beogradu sa ponudom od oko 26,3 miliona evra ili 90.000 evra po aru. I odmah je najavljeno da će na tom zemljištu graditi poslovni kompleks ukupne površine 90.000 kvadratnih metara. Drugo mesto zauzela je firma Plenum, koja je, kako se ispostavilo, ponovo u vlasništvu Petra Matića, ali sa ponudom manjom za 2,7 miliona evra nego što je ponuda MPC Properties. Na tenderu je učestvovala i Delta, odnosno njihova firma Bright Star Properties, ali je rangirana tek kao treći ponuđač. Procedura dodele zemljišta ne završava se otvaranjem ponuda, već konačnim rešenjem gradonačelnika kojim se zemlja daje u zakup. Rešenje je doneto 16. decembra, a pre toga firma MPC Properties zvanično saopštava da se povlači iz posla. Pa tako, po zakonu, zemljište pripada drugoplasiranom, firmi Plenum, za koju se ispostavilo da je ponovo firma Petra Matića, ali firma koja je ponudila preko 2 miliona evra manje. Petar Matić je na kraju preko svoje druge firme, opet po zakonu dozvoljenim poslovanjem, platio 2,5 miliona evra manje u budžet grada. Predstavnici kompanije MPC-a formalno nisu odbili razgovor za Insajder. Pitanja su dobili pre mesec dana, zvanično su prihvatili da učestvuju u emisiji Insajder, ali kako su nam rekli, njihov izvršni direktor je Robert Švajcer, koji jedini može da odgovori na pitanja koje nas interesuju. Pošto Robert Švajcer ne živi u Srbiji, do danas kompanija MPC-a nije uspela da usaglasi njegovo vreme sa terminima snimanja za Insajder. Ostalo na tome da će izvršni direktor MPC-a na pitanja odgovoriti za neku od sledećih emisija.